Mašo, Maškice, Masjo, Masjo, Masjo mala, je li Masjo? O, kako se tegli ona. Mašo, Masjo mala, Maski mamin mali. Šta Mila? Šta? Ćeš da kažeš nešto, a? Je li Milice? Masjo, Masjo, Masjo. Je li? Pa što je bilo, srećo? Šta bilo, Milano? Masjo. Ćemo jedan osmeh. Ajde, jedan osmeh. Ajde, Mila, jedan osmeh. Hoće jedan osmeh. Ajde, Masjo, jedan osmeh. Ajde, Mila, jedan osmeh, a? Ajde, Mila, jedan osmeh. Ajde, Zlato, jedan osmeh. Tako, lepa moja. Ajde, još jedan osmeh. Veliki jedan osmeh za mamu. Ajde. Ajde, srećo. Masjo. Maske, maske. Ajde, Mila, hoćemo da se nasmešimo malo, a? Jeli? Ćeš da se nasmešiš? Pošaljemo onima u Srbiju tamo kako se ti nasmesiš, a? Mašo. Maške. Sta, Mila. Sta, lepa moja. Mašo. Maškice. Maso. A šta je? Maške. Maso. Ćao, Maške. Maso. Samo mlatiš rukama i nogama, jeli? Jeli, Masjo? Preslači se Maša. Mašo. Maške. Maškice. Ajde im kažemo čao, pa ćemo da se nasmešimo drugi put. Hoćemo? Ćao, Maso. Ćao, Mila.